Jak antivakcinalni lobi i česte priče na ovu temu zbunile su čak i roditelje koji do sada nisu razmišljali o imunizaciji. Tako je sve više onih koji dolaze kod pedijatra sa pitanjem šta da rade, jer ne znaju kome da veruju. Mi smo kao zdravstveni radnici dužni da se držimo zakona, ali imamo i taj svoj lični stav koji proističe iz našeg i iskustva i onoga što smo učili. Vakcine su veoma značajne, to je, smatra se, epohalno otkriće, jer su mnoge bolesti iskorenjene, nema više dečje paralize u mnogim zemljama, ni malih boginja do ove godine nije bilo u mnogim zemljama, difterije nema također, tetanus je smanjen značajno, tako da je veoma bitno da se deca vakcinišu i da mi stvorimo jedan kolektivni imunitet. Predstavnici građanske inicijative za neobaveznu vakcinaciju u Srbiji veoma su aktivni preko društvenih mreža i putem javnih protesta. Kod većine roditelja, međutim, ne postoji dilema. Pa mi smo vakcinisali, znači to sigurno treba. Da, vakciniše se, ja mislim da bi trebalo da se vakciniše, jer oni su mali. Imam odraslu ćerku, 25 godina, ona se vakcinisala redovno, tako da prosto sam za da. Da ima i onih koji imaju drugačije mišljenje, dokazuje evidencija službe za zaštitu dece Šabačkog doma zdravlja, po kojoj oko 30 roditelja odbija da vakciniše svoju decu. Imamo neke roditelje koji neće ni da potpišu tu izjavu, ali ne daju da se deca vakcinišu. Imamo pojedinačne slučajeve roditelja koji nam ne dolaze u dispanzer. Znamo da su se deca rodila, ali i ne dolaze tako da praktično nisu obuhvaćena evidencijom. To nije neki broj, ali se postepeno poveća. I vidimo u toku razgovora sa roditeljima sve češće pitaju šta mi mislimo o vakcinama. Ranije nije postojala ta dilema. Zakon ne ostavlja prostora za dilemu ili izbor, što je i najveća zamjerka roditelja koji se protive imunizaciji. Stručnjaci međutim ističu da većina roditelja ne posjeduje potrebno znanje da bi odlučivalo o ovoj temi.